Danas pričamo o nečem novom. Sol UVX krema koja je prirodni aktivator kože u odbrani od UV zračenja. Nežan kozmetički kompleks prirodnih sirovina koji ima četiri glavna svojstva. Zaštitni efekat u odbrani od UVA i UVB zraka, reparirajući efekat, efekat hidratacije i sprečava fotostarenje kože. Posebno je naglašeno svojstvo prirodnog aktivatora autoimunog sistema u odbrani od UV zračenja. Glavni sastojak koji je odgovor za to jeste sirovina koja se dobija iz drveta japanskog dvornika. Ovo svojstvo je potkrepljeno naučnim radom koji se bazira na istraživanju sprovedenom od strane proizvođača navedene sirovine. Način upotrebe. Pre perioda izlaganja suncu mazate jednom dnevno po mogućstvu na vlažnu kožu, jer na takav način krema dublje prodire. U periodu izlaganja suncu koristite neposredno pre, za vreme i nakon sunčenja. Preporučujemo da se nanosi najmanje jednom dnevno na kožu pre planiranog izlaganja suncu, kao i neposredno pre i nakon izlaganja suncu, jer osim UV zaštite deluje reparirajuće na oštećenu kožu.